Pozdrav Čančani, ovo je Čančki dnevnik. A sada jedna sjajna, velika, nevjerovatna vijest, novost, možda najveća novost u istoriji čančkog sporta. Partizan dolazi u Čanče, jeste, dobro ste čuli. Partizan dolazi u Čanče. Trebao je doći u ovaj petak, to je 17. ali zbog obaveza koji ima u prvenstvu Srbije. Par igrača i nekoliko ljudi iz uprave će doći u ponedjeljak. O svemu ovome smo opširnije pričali sa gospodinom Miroslavom Furtulom, trenerom fudbalskom klubu Stakona i čovjekom koji je na neki način bio jedan od inicijatora ovoga susreta. Poslušajte. Dobar dan gospodine Furtula i želimo da vam se zahvalimo na odvojenom vremenu i želimo da građanima kažemo da je ovo jedna specijalna prilika, ne samo zato što naša Stakona ostvarila odlične rezultate u ovoj polusezoni, već i što se ukazala jedna istorijska prilika i možda najveća vijest u istoriji čančkog sporta, a to je potpisivanje saradnje sa jednim od najvećih, ako ne najvećim srpskim klubom Partizanom iz Beograda. Šta nam vi konkretno možete reći o tome i kad to tačno Partizan, to je njegove predstavnici, dolazi u Čanče? Želim prije svega da te pozdravim, Dragane, zahvalim na pozivu. Pa sigurno vijest koja će obilježiti sport ovdje na ovim prostorima i koja će sigurno dodati još više mališanima puno značiti, jer sutra će svako naše dijete i ako bude kvalitetno imati otvorena vrata, što se kažu, da pokaže svoj kvalitet u jednom od najvećih jugoslovenskih klubova, ako ne i najveći. Pa Partizan je prvobitno bilo zamišljeno dođe u petak, međutim zbog snježnih padavina i svega toga pomjereno je za ponedjeljak i u ponedjeljak zvanična delegacija dolazi, 2 člana upravnog odbora sa 3 fudbalera. Partizan, ekipa koja, znači, sada kažemo, suvišne riječi trošiti, znači, za nas je veoma, bukvalno smo svi presrećni, ne znamo, ne možemo pisati te riječi. To su oni našli da sa nama uspostave tu saradnju, što kažem, da napravi određeno da djeca sutra mogu da imaju otvorena vrata, da se tuženje posle toga druženje sa simpatizerima i navijačima kluba. Bukvalno jedna jedinstvena šansa koja nam se ukazala i koja se nadam se da ćemo je opravdati u svakom smislu te riječi. Mislim da ljudi dosta nisu svjesni stvari veličine ove vijesti i prilike, jer kao što ti to odlično znaš, Partizanova škola je među 3 najbolje škole fudbala u Evropi. To je škola koja je proizvela posle Barcelonine škole Ajaxove najviše fudbalera u ligama petice, što je fascinantan podatak i strašna prilika za svu talentovanu čančku djecu. Pa da, kako da ne, znači mi smo bili počastvovani, znači kao što ste mogli da vidite na sajtovima kluba, znači što je naša delegacija bila pozvana, zamislite, jedna zvanična evropska utakmica i među ostalom mi dobijemo poziv da budemo u svečanoj loži Partizana i naša delegacija normalno dođe i bukvalno tamo primljeni kao rođeni kao kod kući i nadam se i čekam da im mi vratimo istom mjerom gostoprimstvo. Pa, znači bukvalno, evo ja pričam, znači ne mogu kolike sreće, znači što smo počastvovani, kažem opet, što su oni tu. Međutim, mislim da je Partizan, kao što su sami rekli, oni su jedna od najtalentovanijih i najboljih škola u Evropi. Samim tim, oni su shvatili, to je moje lično mišljenje, nakon sam malo pričao sa gospodinom Trailovićem, oni su shvatili da je već velike sredine su iscrpile su određeni, da kažemo, sve ti talente, jer sve ima više fudbalaca, sve više u fudbal ulaže. I onda su se krenuli perspektivnim manjim sredinama da iz tih centara da probaju da u budućnosti crpe, izvlače talente i da ti talente normalno u međuvremenu građuju i od njih prave profesionalce. Samim tim, sami ste rekli, ti profesionalci će sigurno nekada igrati u tim ligama petice. Kakav je plan za ponedjeljak? Kad tačno oni dolaze i kakav će biti program plan? Pa, ako Bog da sve kako bude što se kaže, po protokolu, oni odsuna kreću oko 8 sati, znači ovdje su 1, pola 2, preva se će se javiti u opštinu, znači
predstavnicima opštine gdje će da se upoznaju sa određenim rukovodstvom. Posle toga je planirano obilazak naše Krasnice i još određenih objekata, ali to ćemo umeđu vremena da vidimo. I privredni, ako mislim da će biti objekat obilaza, mislim prije svega šumarstva, i na kraju posle toga ćemo u balon sali, s obzirom da su ovi uslovi kakvi jesu, nećemo moći na stadionu, sa našim donošenjem članskih karti za sve naše dječicu, ne samo i fudbalski klub Stakor Rančanić, nego svu dječicu, kao i kasnije posle toga i druženje sa simpatizerima i navijačima kluba, gdje oni žele da i sa njima da provedu određeni dio vremena. I ono što je najbitnije, nadam se da smo ostali toliko, kažemo, ova delegacija koja je bila tamo i onaj kontakt koji smo imali među vremenu, fascinirani i Partizan sa nama, i najvjerovatnije u stvari, siguran sam 100% da će oni ostati ovdje da prenoće, jer su zadovoljni dosadašnjim, da kažemo, saradnjom koju smo imali. Hvala vam Miroslave na odvojenom vremenu, nadamo se da će u ponedjeljak početi kako treba i da će ljudi imati priliku da se druže sa balerima i članovima uprave Partizana i da će nam to u budućnosti donijeti veliku korist kako za Partizan, tako i za Stakornu i svu našu talentovanu djecu. Hvala i vama na izdvojenom vremenu i tome što ste pozvali, a opet kažem, nadam se, ovo je svoj našoj djeci sutra put u budućnost, pa ono što kažu da svaki iz jedne generacije 4-5 godina izvijemo jedno dijete koji će reći dalje, to je veliki uspjeh. U svakom slučaju, hvala. A nakon ovih divnih sportskih i istorijskih vijesti, sada prelazimo na vijesti iz svakodnevnog života. Darko Marić, inače odbornik u Skupštini opštine Čajevića i čovjek i dečko koji je poznat po svom humanitarnom radu, i dalje nastavlja da radi koliko god može, da pomaže onima kojima je pomoć potrebna u skladu sa svojim mogućnostima i mogućnostima ljudi koji mu se pridružuju tim raznim akcijama. Skoro je darivao određena sredstva javnoj ustanovi Dječji vrtić Bajka iz Čajevića, a razgovarali smo i njegovoj tradicionalnoj akciji skupljanja pomoći za Božić onima kojima je pomoć neophodna i potrebna. Poslušajte naš kratki razgovor. Poštovanje gospodine Mariću, vidjeli smo da ste uradili jedan mali divan gest prema našem vrtiću Bajka, gdje ste poklonili određene stvari ovoj predškolskoj ustanovi. Šta nam možete konkretno reći o tome? Poštovanje, Dragane, pa evo već drugi put da posjećujem tu ustanovu, otkad sam odbornik i potpredsjednik Skupštine opštine Čajeviće. Posjetio sam na praznik Svetog Nektarija, gdje sam mališanima dodijelio jedan skromni voćni ručak, a danas sam odnio osnovni materijal koji je neophodan za rad te ustanove i također sam obezbijedio mališanima slatkiše i neke igračke i samim tim sam im poželio novogodišnje i božićne praznike i njihovu slavu Svetog Nikolu koja je ove sedmice. Vidjeli smo da je u toku tvoja akcija koja se odnosi na prikupljanje pomoći za Božić. Šta možeš reći o tome? Pa evo, akciju sam već priveo kraju. Uspio sam da obezbijedim novčana sredstva i uspio ću da obezbijedim 20 porodica, sa osnovnim životnim namirnicama i bit će meso pred Božić za te iste porodice. U početku sljedeće sedmice ću da realizujem ovu akciju, da podijelim brašno i ostale namirnice, a meso ću da podijelim pred Božić. Jer to već postaje tradicija, jer ja to radim unazad godinama i već je to prešlo u tradiciju, narod je to prepoznao i hvala svima koji podržavaju ovu akciju. Da li je bilo ljudi koji se uključili u akciju, da li se narod odazvao na tvoj poziv da se uključi također, pomogne koliko ko može?
Pa jeste, zadovoljan sam odzivom i još jednom se zahvaljujem svim onima koji su učestvovali u ime naroda, kojima ćemo da uljepšavamo novogodišnje i božićne praznike